Organizacija Equipcent iz Ciriha iz Švicarske donirala je vrijednu opremu Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Obrazovanje je jedan od najvažnijih pokretača održivog rasta i razvoja zemlje. Međutim, u mnogim zemljama finansiranje je ograničeno za uređenje potrebne za školsko i univerzitetsko obrazovanje. Equipcent je inicijativa iz Ciriha iz Švajcarske da pomogne ovom problemu. Donacija Prirodno-matematičkom fakultetu se sastojala od dva instrumenta, atomskog apsorpcionog spektrometra sa elektrotermalnom atomizacijom kao i poligrafom koji su namijenjeni za analizu teških metala u svim medijima. U ovom slučaju smo organizovali donaciju za laboratoriju od strane Ciriha za Univerzitet u Sarajevu. Naše istraživanje je pokazalo kako je ovdje na Univerzitetu u Sarajevu potrebno veće ulaganje u opremu. Sada će veliki broj studenata imati priliku za dobru edukaciju. Na Univerzitetu u Sarajevu tokom jedne akademske godine oko 400 studenata prođe kroz laboratorije hemije. Međutim, sredstva za laboratorijsku opremu su samo nekoliko hiljada eura, što nije dovoljno za kupovinu većih analitičkih uređaja koji bi bili potrebni za laboratorijske kurseve i rad studenata na doktorskim studijima. Željela bih se zahvaliti ETH Cirih na ovoj donaciji Equipcenta. Donacija nam je veoma značajna zbog ograničenih fondova za nabavku ovakve opreme. Radim kao mladi istraživač i radim na svojoj doktorskoj tezi na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu. Tokom mog rada imala sam mnoštvo prepreka zbog nedostataka instrumenata, tako da ova donacija od ETH Cirih i Equipcent će poboljšati naše tvrdnje i bit će mnogo jednostavnije raditi na našim analizama. U ovom slučaju, Equipcent je organizovao transfer veoma skupe opreme sa ETH Cirih na Univerzitetu Sarajevu kako bi se poboljšala tehnička opremljenost Prirodno-matematičkog fakulteta u Sarajevu. Oprema koju smo danas konačno donirali i doveli u radno stanje dolazi sa ETH Cirih gdje sam je student i donaciju omogućio Equipcent, organizacija studenata na ETH Cirih, čiji je cilj da omogući obrazovanje širom svijeta, tako što će opremu u zemljama koje su razvijene donirati zemljama u razvoju. Posebno je značajna oprema poligraf koji smo ranije posjedovali, ali ga više ne koristimo. Veoma smo sretni što imamo priliku da uručimo ovu donaciju Equipcenta Sarajevu. Dekan Prirodno-matematičkog fakulteta u Sarajevu, profesor dr. Mustafa Memić, je vrlo zahvalan na donaciji vrijednih naučnih pomagala, što će značajno unaprijediti obrazovanje i istraživanje. Ova oprema će prije svega biti jako značajna za naše studente, kako studente prvog, drugog, tako i trećeg ciklusa studija, jer poznato je da je oprema jako skupa i da naš fakultet ne može pratiti toliko trendove, a pored toga, s obzirom da naš fakultet ima i značajan broj studenata, ovo je konkretno oprema za studente hemije, svaka donacija, pa čak i ona ako već ima takav jedan instrument, svaki novi instrument je jako bitan. Ovu opremu će koristiti naši studenti tokom laboratorijskih vježbi, a također i tokom izrade svojih master i završnih radova, kao i u ostalim istraživanjima. Donacija ove opreme ne samo da će pomoći obrazovanju u Sarajevu, već će i radu na lokalnim pitanjima kao što su istraživanje u području zagađivanja vazduha. Također, ova donacija će postaviti temelje za saradnju između Sarajeva i Ciriha kako bi sarađivali u području naučnih istraživanja o remedijaciji tla i istraživanju hemije okoliša. Koristit ćemo ovu opremu u istraživanjima o zagađenosti atmosfere, ali i u hemiji. Spektrometar ćemo koristiti u analizi takvih primjeraka. Zahvalni smo i nadamo se da ćemo ostvariti dobru saradnju. U cilju nastavka održivog rada na omogućavanju obrazovanja, Equipcent stalno traži nove partnere, donira opremu ili finansira transfere. Ovim donatorskim projektom Equipcent i Univerzitet u Sarajevu se nadaju kako će se ispuniti misija omogućavanja obrazovanja svugdje.